Vesti na radiju D65. Vesti iz zemlje. Predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić ocenio je da je sa prvom međuvladinom konferencijom u Briselu, kojem su zvanično počeli pregovori Srbije o članstvu u Evropskoj uniji, ostvaren istorijski uspeh, ali i poručio da neće ustuknuti pod onima koji žele Srbiju da vrate unazad i zaustave reforme. Predstavnici Saveza samostalnih sindikata Srbije i Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisnost organizovaće danas jednosatni štrajk upozorenja da bi izrazili nezadovoljstvo predloženim izmenama i dopunama Zakona o radu. Predsednik Unije poslodavaca Srbije Nebojša Atanacković izjavio je da će to udruženje tražiti da se uradi novi zakon o radu, a ne da se menja postojeći, u kojem, kako je rekao, ima dosta rešenja iz vremena samoupravljanja. Potpredsednik Srpske napredne stranke Zorana Mihajlović, ocenjujući da trenutno nema krize vlade, rekla je da u slučaju vanrednih parlamentarnih izbora ne zna s kim bi Srpska napredna stranka pravila novu vladu, ali da je sigurno da naprednjaci ne bi sami vladali jer im to nije cilj. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da Srbija nikada neće priznati nezavisno Kosovo, da će biti članica Evropske unije bez uslovljavanja, a da će građani Srbije, kako poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom budu otvarana, o svemu biti obaveštavani. Ministar pravde i državne uprave Nikola Selaković najavio je da će kućni zatvor kao jedna od alternativnih sankcija biti uveden novim zakonskim rešenjima i u sistem izvršenja sankcija u Srbiji. Direktor preduzeća EPS snabdevanje Dejan Vasić smenjen je sa te funkcije, a na njegovo mesto imenovanje Željko Marković, saopštio je nadzorni odbor EPS-a. Na predlog vede direktora EPS-a Aleksandra Obradovića, nadzorni odbor je na sednici doneo odluku o smeni Vasića i najavio utvrđivanje odgovornosti, dodaje se u saopštenju. Građani Srbije smatraju da je kvalitet života lošiji nego pre 3 godine, ali su optimistični u pogledu budućnosti, pokazalo istraživanje Hypo Alpe Adria grupe. Od predloga da posljednja godina radnog staža ne ulazi u obračun ukupnog iznosa penzija se odustalo i svi učesnici u izmenama penzijskog zakona bliži su predlogu da ta godina ostane u obračunu za penziju, izjavila je direktorka Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Dragana Kalinović. Ministar privrede Saša Radulović izjavio je da ukoliko odmah ne prođu sistemski zakoni, posebno zakon o privatizaciji i stečaju, to je siguran znak da se odustalo od reformi i da se ide na izbore. Građani Srbije na kraju 2013. godine bankama i leasing kompanijama su dugovali 836 evra po glavi stanovnika, izjavio je generalni sekretar Udruženja banaka Srbije Veroljub Dugalić. Vesti iz sveta. Mirovna konferencija o Siriji počela je u švajcarskom gradu Montreu, gde su se po prvi put od početka sirijskog konflikta pre skoro 3 godine sastali predstavnici sirijskog režima i opozicionih grupa, a učestvuju zvaničnici iz oko 40 zemalja i međunarodnih organizacija. Sportski pregled dana. Srpska teniserka Ivana Jorović i Britanka Katie Boulter plasirale su se u polufinale otvorenog prvenstva Australije u juniorskoj konkurenciji, pošto su u Melbourneu savladale domaće predstavnice Elizabeth Cabrera i Zoe Hives sa 7-6, 7-5. Posle Kanađanke Ženi Bušari, kineskinje Li Na u polufinale otvorenog prvenstva Australije u tenisu koje se održava u Melbourneu, plasirale su se Agnieszka Radwanska iz Poljske i Slovakinja Dominika Cibulkova. Španac Rafael Nadal plasirao se u polufinale otvorenog prvenstva Australije u tenisu, pošto je Melbourneu savladao Grigora Dimitrova iz Bugarske sa 3-6, 7-6, 7-6, 6-2. Švajcarski teniser Roger Federer plasirao se u polufinale otvorenog prvenstva Australije, pošto je savladao Britanca Andy Mareja sa 6-3, 6-4, 6-7, 6-3. Američki košarkaš Charles Jenkins produžio je ugovor sa Crvenom zvezdom na još godinu dana, saopšteno je na zvaničnom sajtu Crveno-belih. Jenkins će moći da napusti zvezdu samo ukoliko do 31. jula pronađe NBA angažman. Kapiten Manchester Uniteda Nemanja Vidić mogao bi u januarskom prelaznom roku da pojača redove italijanske Fiorentine. Kako prenosi Tutto Sport, Vidić je prvi izbor trenera Fiorentine Vincenza Montelle, koji želi da što pre pojača odbranu tima iz Firence. Vremenski podaci. Danas umereno oblačno sa sunčanim periodima, vetar slab promenljivog pravca, maksimalna dnevna temperatura 10 stepeni, uvečeno oblačenje, u noći kiša. U petak vetrovito, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, tokom dana oblačno sa kišom koja će u noći preći u susnežicu i sneg. Za vikend i u ponedeljak oblačno, povremeno sa snegom i hladno. U subotu poslepodne jugoistočni vetar u slabljenju. Vesti na radiju D65.